U dvodnevnoj posjeti Brčko distriktu je ambasadorka SAD-a u Bosni i Hercegovini Maureen Cormack. Sastala se sa gradonačelnikom Brčko distrikta, a razgovarali su o brojnim temama, od izbornog procesa, kampanje, očekivanja lokalnih političara, parafiskalnih nameta, pa sve do referenduma u danu RS-a. Vijeće za implementaciju mira je razgovaralo o ovoj temi prije sedmicu dana. Ako pročitate pažljivu izjavu PIK-a u vezi s tim, u posljednjem paragrafu je vrlo jasno rečeno da neće biti podjele Bosne i Hercegovine i da neće biti održan nikakav referendum o odcepljenju. Članice PIK-a, Vijeće za implementaciju mira je tu da poštuje Ustav Bosne i Hercegovine, daje podršku Ustavu Bosne i Hercegovine, što znači i teritorijalnom integritetu Bosne i Hercegovine. Mi smo dobili zahtjev Republičke komisije za provođenje referenduma u potpisivanju sporazuma. Ja sam aktivirao nalog supervizora, zatražio suglasnost supervizora. Supervizor nije dao suglasnost za referendum na prostoru Brčkog distrikta.